Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost, Josep Borelj, ocenio je da je nastavak dijaloga Beograda i Prištine važan trenutak za njega i za Evropsku uniju, ali da pregovori u Briselu nisu bili laki. Potvrdio je da će naredni sastanak biti u septembru. U poslednje 24 sata testirano je 7648 lica, a virus je registrovan kod još 389 osoba. Preminulo je još 9 lica, a od početka epidemije borbu sa COVID-19 izgubilo je 461 osoba. Hospitalizovano je 4776 ljudi, a na respiratorima se nalazi 187. Do sada je koronavirus u Srbiji potvrđen kod 20498 ljudi. Testirano je 542136. I dalje raste broj zaraženih, ali i onih kojima je neophodna hospitalizacija, zbog čega se otvaraju nove COVID bolnice. Krizni štab opštine Stara Pazova doneo je dodatne mere zbog nepovoljne epidemiološke situacije izazvane širenjem virusa COVID-19 ciljem suzbijanja zaraze na teritoriji opštine. S tim u vezi ograničava se radno vreme ugostiteljskih, trgovinskih, zanatskih i objekata za priređivanje igara na sreću na teritoriji opštine Stara Pazova. Radno vreme istih ograničava se na period od 6 do 23 sata. Rad ugostiteljskih, trgovinskih, zanatskih i objekata za priređivanje igara na sreću prilagoditi tako da u istim može da boravi jedno lice na 4 metra kvadratna uz obavezu nošenja zaštitnih maski i poštovanja fizičke distance od 2 metra i odgovarajuće mere zaštite. Zabranjuje se održavanje svih manifestacija, proslava, organizovanog okupljanja sličnih događaja, uključujući i sportska dešavanja na kojima bi učestvovalo više od 10 lica u kozmetičkim, frizerskim salonima, salonima lepote, fitness centrima, teretanama. Obavezno je nošenje maske i rukavica uz redovno provetravanje i dezinfekciju objekata. Naređuje se vlasnicima bazena na teritoriji opštine Stara Pazova da se broj posetilaca bazena ograniči do 300 posetilaca dnevno, kao i upotreba zaštitnih maski i u svim zatvorenim prostorima i održavanje fizičke distance od minimum 1,5 metra. Preporučuje se nošenje maski na svim javnim mestima na otvorenom prostoru, na mestima na kojima nije moguće obezbediti rastojanje od najmanje 1,5 metra, kao što su redovi ispred prodavnica, apoteka, autobuskih i voznih stajališta. Nošenje maski je obavezno. Svi sportski klubovi na teritoriji opštine Stara Pazova koji organizuju i održavaju treninge i takmičenje u sportskim salama i sportskim halama dužni su da se iste organizuju tako da jedno lice bude na 4 metra kvadratna zatvorenog prostora. Srodnici pacijenata zaraženi koronavirusom koji se nalaze na lečenju u Sremsko-Mitrovačkoj bolnici svakoga dana od 13 do 14 sati mogu dobiti informacije o njihovom zdravstvenom stanju koje će pružati lekari specijalisti putem broja telefona 610-222-lokal-251. Podsjetimo, u ovoj zdravstvenoj ustanovi povećan je broj pacijenata, a posete nisu dozvoljene. Trenutno se na infektivnom odeljenju nalazi blizu 100 osoba inficiranih ovim virusom, a 8 pacijenata sa težom kliničkom slikom nalaze se na respiratorima. U Sremu je trenutno 170 obolelih, a u opštini Stara Pazova prema podacima Staropazovačkog doma zdravlja je 27 slučajeva. Staropazovački Crveni krst u saradnji sa Novosadskim zavodom za transfuziju krvi Vojvodine organizuju akciju dobrovoljnog davalaštva krvi u nedelju 19. jula u prostorijama osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi u periodu od 8 do 13 časova. Pozivaju se humani građani da daju krv poštujući epidemiološke mere zbog koronavirusa. Sutra promenljivo oblačno i nestabilno vreme, povremeno s kišom, pljuskovima i grnjavinom, vetar slab i umeren zapadni, najniža temperatura od 12 do 15, najviša dnevno od 21 do 25 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod upozorava na lokalnu pojavu grnjavina sa količinom padavina do 10 litara po metru kvadratnom u periodu do 3 sata. Poboljšanje biometeoroloških prilika doprineće smanjenju tegoba kod većine hronično obolelih i osetljivih osoba. Oprez se savjetuje srčanim bolesnicima. Kod meteoropata su mogući glavobolja i promenljivo raspoloženje, a dodatna pažnja se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!